Poštovani gledalci, assalamu alaikum i dobro vam veče, pratite IC Sport. Robert Prosinečki, selektor fudbalske reprezentacije Bosne i Hercegovine, objavio je danas spisak na kojem su 23 igrača za predstojeće utakmice u kvalifikacijama za evropsko prvenstvo 2020. godine protiv Armenije i Grčke. Utakmica prvog kola kvalifikacija za Euro 2020 između Bosne i Hercegovine i Armenije igra se 23. marta na Sarajevskom stadionu Grbavica. Tri dana kasnije na Zeničkom Bilinom polju izabranici selektora Prosinečkog ugostit će Grčku. Oba meča počinju u 20 sati i 45 minuta. Pripreme za start kvalifikacija, popularno zvani Zmajevi, počet će 18. marta. Od višegodišnjih standardnih reprezentativaca na spisku nema defanzivca Ognjena Vranješa, te u posljednje vrijeme rezervnog golmana engleskog Bormota, Asmira Begovića. Bega u zadnje vrijeme ne brani u Bormontu, ima nekih problema sa klubom, zapravo u biti sa trenerom, gdje u zadnjih već mjesecima ne brani. Jel? Tako da jedan od tih razloga je taj, drugi razlog... zadnjih par utakmica nije pozvanja, nije bio opet, ja ne kažem da nisu bili objektivni razlozi zbog povrede, i tako da na kraju sam odlučio koji sada, eto, Šeha brani odlično, Mali Pirić sad brani odlično u Mariboru, tako da sam razmišljao o dva mlađima i tako da nije pozvan ovog puta. Da li ima neki... Ma nema sukob, mene ne interesuje sukob, već sam ti to 100 puta rekao. Nego jednostavno tako sam odlučio, tako smo odlučili da Bega sada ne bude sa nama, što ne znači ako bude opet branjeno da će biti. Među reprezentativce Bosne i Hercegovine nakon godinu pauze, uzrokovane uglavnom povredama, vratio se Sead Kolašinac, prvotimac londonskog Arsenala. Prvi put za zvanične utakmice A selekcije pozive su dobili Stjepan Lončar, fudbaler Rijeke, i Elvir Koljić, napadač rumunske Krajove. Sigurno da je sve u dobroj formi, jučer isto dobro odigrao utakmicu sa Manchesterom, gdje smo normalno ga pratimo. Nama je najvažnije da je opet spreman, da nema povrede. Tako da očekujemo sigurno da će nam pridoneti još jedan kvalitet više. Ponovio je da je jedini cilj u kvalifikacijama plasman na Euro 2020, te da očekuje uspjehe u susretima s Armencima i Grcima. Sigurno da će nam biti jako bitna ove dvije prve utakmice, pogotovo jer igramo kući, tako da se nadam da ćemo to i dobro odraditi. Znamo da Armenija nije na tom nivou koju za neku borbu za drugo to neko mjesto, prvo ili drugo mjesto, ali sigurno jedna reprezentacija koja je željna sigurno dokazivanje i neće niti malo biti lako. Druga utakmica ćemo posle pričati, znači sigurno Grčka je jedna nezgodna reprezentacija koja je godinama pravila i probleme svima, ne samo Bosni i Hercegovini, tako da imaju svoje kvalitete, pogotovo igrači koji su u obrani, koji igraju u najvećim klubovima. Tako da sigurno niti malo lagana utakmica. Normalno je bilo idealno da pobjediš oba dvije utakmice i onda da čekaš šesti mjesec gdje ideš u Finsku i Italiju. Tako da sigurno da bi bilo idealno sa 6 bodova. Pa dobro, ja ti pravo kažem, ja jesam optimist i vjerujem u to. I tako da ćemo sigurno igrati i dati sve od sebe da pred našom publikom i osnovno igramo tu kući da pobjedimo oba dvije utakmice. Prosinečki će u utakmicama s Armenijom i Grčkom računati na sljedeće igrače: Ibrahim Šehić, Erzurumspor, Kenan Pirić Maribor, Vedrank Josevski, Željezničar, golmani: Darko Todorović Salzburg, Sead Kolašinac Arsenal, Toni Šunjić Dinamo Moskva, Ermin Bičakčić Hoffenheim, Ervin Zukanović Genoa, Eldar Čivić Sparta Prag, Stjepan Lončar Rijeka, Amer Gojak Dinamo Zagreb, Muhamed Bešić Middlesbrough, Gojko Cimirot Standard Liž, Miralem Pjanić Juventus, Elvir Sarić Suvon Blue Wings, Radi Krunić Empoli, Goran Zakarić Partizan, Haris Duljević Dinamo Dresden, Edin Višća Bašak Šehir, Deni Milošević Konija Spor, Edin Džeko Roma, Kenan Kodro Atletik Bilbao i Elvir Koljić Krajova. Spisak igrača za utakmicu prvog kola kvalifikacija za evropsko prvenstvo protiv Moldavije objavio je i selektor U21 reprezentacije naše zemlje, Vinko Marinović. Utakmica prvog kola kvalifikacija za evropsko prvenstvo Bosna i Hercegovina Moldavija igra se 26. marta na stadionu Grbavica u Sarajevu sa početkom u 16 sati. Na spisku se nalaze sljedeći igrači: golmani Vladan Kovačević Sarajevo, Kenan Topalović Borac,
i Suan Bešić Anđers. Odbrana Nihad Mujakić Sarajevo, Besim Šerbeđić Rosenborg, Jasmin Čeliković Inter Zaprešić, Vedran Vrhovac Čelik, Amar Beganović Sloboda, Halid Šabanović Sarajevo, Nemanja Nikolić Mladost Doboj Kakanj, Selmir Pidro Sarajevo i Jusuf Gazibegović Lifering. Vezni red Amar Ćatić PSV, Petar Bojo Mladost Doboj Kakanj, Zinedin Mustendagić Ružom Berok, Marijan Čavar Osijek, Anel Šabanađović Željezničar, Haris Hajdarević Željezničar, Vladan Danilović Borac, Marko Brkić Zvijezda 09, Mateo Marić Široki Brijeg i Kristijan Stanić Zrinski. Napad Nardin Mula Husejinović Maribor, Ermedin Demirović Almerija i Nermin Hajdarević Zrinski. Imamo jednu tešku grupu, od toga su dve ekipe na evropskom prvenstvu, znači Belgija i Njemačka, tako da je zaista zahtjevna grupa, ali opet moja je želja da idemo utakmicu po utakmicu. Znači da prvo se sad skoncentrišemo na Moldaviju i da onda poslije toga spremamo se za ove utakmice. Nadam se da ćemo malo i još da će se pojaviti neko od igrača, da možemo malo proširiti ove konkurenciju. Utakmicama 22. kola završen je regularni dio Premijer lige Bosne i Hercegovine u fudbalu. U nastavku sezone će se igrati još 11 kola po principu takozvanih Bergerovih tablica. To znači da će ekipe koje su završile na prvih 6 pozicija na domaćem terenu igrati 6 utakmica. Posljednje kolo regularnog dijela ponudilo je nekoliko derbija. Jedan od njih odigran je u Doboju, gdje je Mladost prekinula neugodnu tradiciju i usvojila prvi bod u duelima sa Zrinskim. Izabranici Adnana Zilđovića su odigrali još jedan sjajan susret. Imali su i nekoliko dobrih prilika, ali sigurno da na kraju mogu biti zadovoljni bodom. Sarajevo iskoristilo kiks Zrinskog i pobjedom u Širokom napravilo veliki korak ka tituli prvaka naše zemlje. 3 boda osvojio je i Čelik. Mladost je regularni dio sezone završila na 5. mjestu i u 23. kolu će ugostiti Čelik iz Zenice. Rezultati 22. kola Premijer lige Bosne i Hercegovine. Mladost Zrinski 0-0, Čelik Gošk 3-1, Sloboda Željezničar 0-0, Radnik Zvijezda 09 1-0, Krupa Tuzla City 0-2, Široki Sarajevo 0-3, vodi Sarajevo 52 boda, drugi je Zrinski 41, treći Željezničar 32, koliko ima i četvrti Široki Brijeg. Po 30 bodova imaju Mladost i Sloboda. Radnik je na 7. mjestu sa 29, 8. je Čelik 28, 9. Tuzla City 24, 10. Zvijezda 09 23, 11. Gošk 19 i 12. Krupa 16 bodova. U 23. kolu se sastaju Široki Brijeg Tuzla City, Sloboda Radnik, Mladost Doboj Kakanj Čelik, Željezničar Zvijezda 09, Zrinski Gošk i Sarajevo Krupa. Proljetni dio prve lige Federacije Bosne i Hercegovine nije dobro počeo za Kakanjski Rudar. Nakon poraza u Jajcu, izabranici Fadila Hođića poraženi su i na domaćem terenu od Fenjeraša Novog Travnika sa 0-1. Zeleno-crni su odigrali još jedan loš meč i razočarali svoje navijače. Strijelac gola za goste bio je Goran Knežević u sudijskoj nadoknadi prvog poluvremena. Naredno kolo Rudaru donosi gostovanje kod Bratstva. Prvi ovosezonski poraz u prvoj ligi Federacije Bosne i Hercegovine doživio i Mostarski Velež. Sa 1-0 poražen je u Goraždu. Ovaj kiks Mostaraca iskoristio je Olimpik i pobjedom nad Vitezom smanjio bodovnu prednost. Velež ima 42 boda, a Olimpik 38. Nakon poraza u Jajcu, fudbaleri Rudara su protiv Fenjeraša Novog Travnika tražili prvu proljetnu pobjedu. Sigurno da su i prije utakmice svi očekivali 3 boda na svom kontu, ali na kraju susreta igrači su pognutih glava napustili stadion. Još jednom su razočarali svoje navijače i simpatizere Rudara. Potpuno neočekivano gosti u Novi Travnik nose 3 boda, koja ih ostavljaju u igri za opstanak u prvoligaškom društvu. Igrači Novog Travnika u 14. minuti prijete iz kornera. Izveli su 3 uzastopna udarca iz ugla, ali odbrana domaćeg tima je oprezna i ne dozvoljava da se ozbiljnije ugrozi gola Amira Bekana.
U 19. minuti velika prilika za goste. Napad po lijevoj strani. Do lopte dolazi Goran Knežević i između dva igrača Rudara ulazi u 16 terac. Našao se sam pred Amirom Bekanom, no golman domaćeg tima pravovremenim istrčavanjem brani njegov udarac i spašava svoj gol. Jedinu priliku za domaći tim bilježimo u 43. minuti. S desne strane loptu u 16 terac ubacuje Muris Filan, glavom lijepo šutira Amel Neymarlija, ali lopta završava na desnoj stativi Senada Poračanina. Kazna dolazi u drugoj minuti sudijske nadoknade prvog poluvremena. Napad novog Travnika po lijevoj strani. Akcija koja i nije obećavala gol, ali neopreznost i nesporazum Goralije i Bekana i na kraju nesigurnost i katastrofalnu reakciju golmana Rudara kažnjava Knežević. U 66. minuti nakon ubačaja sa lijeve strane glavom pokušava Bajro Spahić, ali na vrijeme istrčava Poračanin, blokira njegov udarac i lopta završava u korneru. Nakon udarca iz ugla, loptu u praznu mrežu sa 5 metara ne uspjeva da ubaci Mirza Šubo. Gosti su do kraja utakmice uspjeli sačuvati prednost i osvojiti 3 vrijedna boda koja ih ostavljaju u igri za opstanak u prvoj ligi Federacije Bosne i Hercegovine. Igrači Rudara do kraja susreta ne uspijevaju napraviti niti jednu ozbiljniju priliku pred golom novog Travnika, što dovoljno govori o njihovoj igri i zalaganju, ali i želji da izbjegnu još jedan domaći poraz. Navijači su bili razočarani nakon utakmice. Aplauzom su nagradili borbenu ekipu novog Travnika, a zvižducima ispratili izabranike Fadila Hodžića. Evo i svih rezultata 17. kola. Rudar Kakanj Novi Travnik 0-1, Igman Olimpik 0-1, Orašje Metalijege 1-0, Vitez Zvijezda 2-1, Jedinstvo Čapljina 0-2, Goražde Velež 1-0, Slaven Bratstvo 1-0, Tošk Bosna Visoko 2-1. Vodi Velež 42 boda, drugi Olimpik 38, treći je Tošk 30, četvrto Jedinstvo 29, peta Zvijezda 28, šesti Rudar Kakanj 26, sedmo Orašje 25, po 24 boda imaju Goražde i Čapljina. Deseti je Igman 22 boda, Bratstvo i Slaven imaju po 19 bodova, 13. Metalijege 17, koliko ima i 14. Vitez, 15. Novi Travnik 13, i 16. Bosna Visoko 10 bodova. U 18. kolu se sastaju Čapljina Tošk, Olimpik Goražde, Bratstvo Rudar Kakanj, Bosna Visoko Slaven, Zvijezda Igman, Metalijege Vitez, Novi Travnik Orašje i Velež Jedinstvo. Košarkaši su igrali utakmice 20. kola Lige 11. Derbi kola odigran je u Širokom gdje su Sparsi savladali domaćina 75-66. Sloboda je bila bolja od Vogošće 90-76 i to je rezultat koji odgovara Kaknju koji je u ovom kolu bio slobodan. Zahvaljujući porazu Vogošće, tim Benjamina Šabića je ostao na 6. mjestu i ima pobjedu više od Vogošćana, tako da će posljednja dva kola odlučiti o 6. putniku u Ligu 6. Kakanj već sutra dočekuje Slobodu i nema prava na kiks. Pobjedom bi bio na korak do plasmana među 6 najboljih timova. Ovo će biti i duel učenika i učitelja, sadašnjeg i bivšeg trenera Kaknja, Benjamina Šabića i Josipa Panđe. Utakmica se igra sutra u sportskoj dvorani Kakanj sa početkom u 18:30. Rezultati 20. kola Košarkaške lige 11. Bosna Royal Mladost 80-101. Široki Spars 66-75. Bratunac Gradina 82-66. Student Zrinski 90-92. Sloboda Vogošća 90-76. Slobodan je bio Kakanj. Po 33 boda imaju Široki i Zrinski. Treći su Sparsi 32, četvrta Sloboda 31, peta Mladost 28 bodova, šesti Kakanj 27, sedma Vogošća 26, osmi Bratunac 25, deveti Student 23 boda, deseta Gradina 22 i 11. Bosna Royal 20 bodova. U 21. kolu se sastaju Kakanj Sloboda, Vogošća Student, Zrinski Bratunac, Gradina Široki, Spars Mladost, Slobodna je Bosna Royal.
Regularni dio Premijer lige Bosne i Hercegovine za odbojkaše završen je utakmicama 18. kola. Kakanj 78 je sa 3-2 poražen od Modriće, koja je sa ova dva boda osačuvala premijer ligaški status. Kakanj je nekoliko kola prije kraja osigurao drugo mjesto, tako da ga ovaj poraz neće previše zabrinuti. Izabranici Almira Aganovića već narednog vikenda, 16. i 17. marta, igraju završnicu Kupa Bosne i Hercegovine, a domaćin je Brčko. U subotu 16. marta u 16 sati igra se prva polufinalna utakmica, a sastaju se Mladost i Jedinstvo. Isti dan u 19 sati u drugom polufinalu snage će odmjeriti Kakanj 78 i Majevica. Pobjednici polufinalnih duela će u nedjelju 17. marta igrati finale. Odbojkašima Kaknja želimo puno sreće na završnici. Sigurni smo da će naš grad predstaviti u pravom svjetlu i da će ostvariti svoj cilj, a to je plasman u finale. Rezultati 18. kola odbojkaške premijer lige. Modrića Kakanj 78 3-2, Majevica Domaljevac 1-3, Borac Gacko 2-3, Radnik Bosna Kalesija 1-3, Mladost Jedinstvo 3-2. Regularni dio premijer lige na prvom mjestu je završila Mladost sa 53 boda, drugi je Kakanj 78 41, treći Domaljevac 36, četvrti Borac Banja Luka 29, peto Jedinstvo 24, šesti je Radnik 22, sedma Majevica 19, osma Modrića 18. Premijer ligu napuštaju Gacko i Bosna Kalesija. Takmičenje u muškoj konkurenciji nastavlja se utakmicama četvrtfinala. Evo i parova: Mladost Modrića, Kakanj 78 Majevica, Domaljevac Radnik i Borac Jedinstvo. Utakmice se igraju u dva dobijena susreta. Prvi meč se igra kod slabije plasiranog kluba, a drugi, eventualno treći, kod bolje plasiranog tima. Ženski odbojkaški klub Kakanj nastavlja sa pobjedama u Superligi Federacije Bosne i Hercegovine Grupa Sjever. Novu maksimalnu pobjedu od 3-0 ostvarile su na domaćem parketu protiv Gračanice i tako zadržale prvo mjesto na tabeli. Do kraja regularnog dijela ostala su još dva kola, a naredno donosi veliki derbi između dvije prvoplasirane ekipe, Kaknja i Gradine Herceg. Ovaj duel bi mogao biti odlučujući u borbi za prvo mjesto. Trener Kaknja na posljednja dva meča neće moći računati na Saru Lepić i to će sigurno biti veliki hendikep za Kakanjke. Rezultati 16. kola Superlige Federacije Bosne i Hercegovine Grupa Sjever. Kakanj Gračanica 3-0, Maglaj Lukavac 3-0, Oraš je Vitez 3-0, Bihać Bosna Kalesija 3-0, Gradina Herceg Žepče 3-0. Vodi Kakanj 37 bodova, po 36 imaju Gradina Herceg i Orašje. Četvrti je Maglaj 35, peti Bihać 28, šesti Vitez 26, sedmo je Žepče 18, osma Gračanica Fortex 16, deveta Bosna Kalesija 5 i deseti Lukavac 3 boda. U 17. kolu se sastaju Kakanj Gradina Herceg, Gračanica Fortex Bihać, Bosna Orašje, Vitez Maglaj i Lukavac Žepče. Kuglaši Rudara su proteklog vikenda upisali 14. prvenstvenu pobjedu i tako zadržali korak za vodećom Revitom. Izabranici Sejda Zeca slavili su na gostovanju kod Kozare sa 5-3. Poene za Rudar osvojili su Dinko Dundić, Muamer Bešić i Nermin Rustejmović. Najviše Čunjeva, 597, oborio je Dinko Dundić. U 19. kolu Kuglaške premijer lige Bosne i Hercegovine postignuti su sljedeći rezultati: Kozara Rudar 3-5, Borac Zrinski 6-2, Ada Nova Banka Posušje 1-7, Bosna Rad 3-5, Mineral Revita 2-6 i Sloboda Železničar 6-2. Na tabeli vodi ekipa Revite sa 46 bodova, drugi je Rudar sa 44, a treći Posušje 38, četvrti Borac 32 boda, peta Ada Nova Banka 30, šesti Mineral 26, sedmi Železničar 24, po 20 bodova imaju Kozara i Sloboda na 8. i 9. mjestu, deseti Rad 19 bodova, na 11. mjestu Zrinski ima 18 i na posljednjem 12. mjestu je Bosna sa 8 bodova. U sljedećem 20. kolu igraju Rad Borac, Zrinski Kozara, Rudar Adanova Banka, Revita Sloboda, Posušje Mineral i Železničar Bosna.
Tokom protekle sedmice u Bosanskom narodnom pozorištu Zenica održana je manifestacija izbora najboljih sportista i sportskih organizacija Zeničko-Dobojskog kantona za 2018. godinu. Najbolji sportisti kantona su atletičar Mesud Pezer, atletski klub Zenica i Jasmina Merdić, klub borlačkih sportova Titanium iz Usore. Za najboljeg seniora proglašen je Mesud Pezer kao najuspješniji bacač kugle u historiji Bosne i Hercegovine, dok je najbolja sportistkinja Jasmina Merdić jedna od najboljih kickboks reprezentativki koje je naša država ikada imala. Umjesto Pezera, koji se nalazi na odmoru u Turskoj, nagradu je primio njegov PR menadžer Adnan Šećerović. Trenutno sam van Bosni i Hercegovini. Ovom prilikom također bi se želio zahvaliti stručnom žiriju što je izabrao mene kao najboljeg seniora Zido kantona. Bila sam druga na Evropskom seniorskom prvenstvu u Slovačkoj, bila sam druga na svjetskom kupu u Mađarskoj i bila sam prvak Balkana u Sarajevu, državni prvak, osvajač mnogih kupova, osvajač Evropskog kupa isto. Ovo je veliko priznanje za mene i velika mi je motivacija za daljnji rad. U konkurenciji za najboljeg sportistu seniora bio je i bokser Ahmed Krnić. Nažalost nije najbolja nagrada, ali nadamo se u idućoj godini već da će biti. U idućoj godini me očekuje nekoliko turnira, od čega su najvažniji znači svjetsko seniorsko prvenstvo koje se održava u Sarajevu i vjerovatno jedan veliki događaj u našem Kaknju, ako Bog da, tokom ljeta. Tu su još znači pripremni turniri, slijedi Evropski kup u Beogradu, zatim Svjetski kup u Austriji, Balkansko prvenstvo, državno i tako da ćemo imati dobru formu za velika takmičenja. U prošloj godini sam ostvario dobar rezultat, drugo mjesto na Evropskom prvenstvu, kontinuirani rad daje kontinuirane rezultate, znači svake godine neka od medalja na Evropskim i svjetskim prvenstvima. Nadamo se da to nešto znači i mislimo da ćemo nastaviti u ovom tempu. Najbolji sportisti juniori su Mehmed Đulić, klub borilačkih sportova Borac iz Jelaha i Nirmana Brkić, centar borilačkih sportova Tešanj. Najuspješniji seniorski klub je ženski rukometni klub Krivaja iz Zavidovića, a najuspješniji juniorski kolektiv je streljački klub Tešanj. U kategoriji invalidnog sporta najbolji sportski kolektiv je klub sjedeće odbojke Zenica 92. Specijalno priznanje za promociju sporta dodijeljeno je Irijanu Durmi. Među dobitnicima našlo se i nekoliko naših sugrađana. Priznanje za najboljeg sportskog radnika pripalo je doktoru Mirsadu Tursumu. Također je priznanje za najboljeg sportskog radnika u kategoriji sportskih radnika lica sa invaliditetom dodijeljeno je Kakanjcu Hajrudinu Zekiću. Svako priznanje laska, međutim meni je posebno drago što je došlo u godini kada ja slavim maltene 30 godina svog aktivnog rada kao sportskog radnika u raznim klubovima kakanjskog sporta. Svako priznanje prija i godi. Ovo je dakle još jedna obaveza i stimulans da i dalje nastavim, znači u onom dijelu stvaranja boljih uslova za psihofizičku rehabilitaciju osoba sa invaliditetom, posebno u našem gradu, a svugdje dalje gdje budem mogao dati svoj doprinos, normalno da ću to učiniti. Nagrada za životno djelo otišla je u ruke Vehbi Begiću, koji je svoj život posvetio sportu, odnosno fudbalskom klubu Mladost Doboj Kakanj. Najbolji trener za proteklu godinu je Sejid Zec, trener kuglaškog kluba Rudar Kakanj. U kategoriji invalidnog sporta proglašen je Edin Džino i to kao reprezentativac, viceprvak svijeta u sjedećoj odbojci. Među mladim nadama su Anida Alajbegović, klub ritmičke gimnastike Pirueta i Adin Fazlić, mladi odbojkaš. Priznanje za razvoj sporta dodijeljeno je Miralemu Galijaševiću, premijeru Zeničko-Dobojskog kantona. Sportski događaj 2018. godine je i međunarodni atletski miting Zenica 2018. Najperspektivniji sportski događaj, prvi međunarodni rukometni turnir Rukomet u srcu. Specijalno priznanje plaketa Prijatelj sporta pripalo je tvornici cementa Kakanj, a ovo priznanje je uručeno Izudinu Neymarli, tehničkom direktoru tvornice. Naravno, nama je to još jedan postrek, odnosno još jedno veliko priznanje. Svi kakanski sportisti znaju da smo i prisutni njihovim budžetima, njihovom funkcionisanju. Ponos smo naravno na ovo priznanje i nastavit ćemo na ovaj način, odnosno nastavit ćemo podržavati prije svega lokalni sport. Znači, mi rijetko izlazimo iz lokalnih okvira, odnosno kakanski sportisti znaju da su oni primarni u fokusu cementare Kakanj.
Oni koji su nagrađeni na ovoj manifestaciji imaju dodatni motiv da budu još bolji. U subotu 9. marta Visoko je bilo domaćin međunarodnog tekvando turnira za sve uzraste. Nastupilo je 35 klubova sa 430 takmičara iz Hrvatske, Crne Gore i Bosne i Hercegovine. Tekvando klub Nur predstavljala su 22 takmičara koja su osvojila 22 medalje, 8 zlatnih, 5 srebrenih i 9 bronzanih, te 3 pehara, jedno za osvojeno drugo mjesto u kategoriji vrtičanci, drugi za najbolju mlađu kadetkinju Adnu Berbić i treći za najbolju juniorku turnira, Emru Helja. Zlatnim medaljama su se okitili Emra Helja, Anes Kovač, Rijad Sačić, Ismir Kovač, Bakir Neymarlija, Merima Škulj, Adna Berbić i Emin Vejspahić. Srebrene medalje osvojili su Vedat Sikira, Dženis Salkanović, Kanita Alajbegović, Rijad Habibović i Đena Delić. Bronzane medalje osvojili su Almir Neymarlija, Anes Ćosić, Bakir Paučinac, Sulejman Džafić, Harun Karzić, Amar Odobašić, Arnela Škulj, Emina Mandžuka i Džejna Pušćul. U narednom periodu klub očekuje mnoga međunarodna takmičenja kako u Bosni i Hercegovini, tako i van granica naše zemlje. Klub će nastupiti na državnom prvenstvu u Posušju 23. marta, a ono što željno očekuju svi borci tekvando kluba Nur, kao i građani Kaknja, jeste federalno prvenstvo koje će se održati 6. aprila u sportskoj dvorani u Kaknju. Uspješni na tekvando turniru u Visokom bili su i članovi tekvando kluba Rudar Kakanj. Nastupilo je 10 takmičara ovog kluba, a osvojeno je ukupno 7 medalja, jedno zlato, 4 srebrne medalje i 2 bronzane. Zlatnom medaljom se okitio Benjamin Husagić. Srebrene medalje osvojili su Kanita Bliznović, Inesa Ganić, Lana Hadžić i Saira Karamuja. Bronzane medalje osvojili su Davud Mušija i Edin Kadrić. Klub već u toku ove sedmice očekuju nove aktivnosti, a to je odlazak juniorske grupe takmičara u Srbiju na Zrenjanin Open. Bilo bi to sve za večeras, poštovani gledaoci. Budite ponovo sa nama za 7 dana. Hvala za pažnju i do gledanja.